Dan starih lica gerontološko udruženje obilježilo je na drugačiji način, zajedno sa penzionerima u njihovim prostorijama, jer svoje više nemaju. Ove godine održavat će se nekoliko radionica sa doktoricom Bojanom Paleksić-Dokić kako bi razgovarali o najčešćim problemima koje muče osobe starije životne dobi. Zamišljeno je da održimo nekoliko radionica gdje ćemo razgovarati o nekim najčešćim problemima starije životne dobi. Da razgovaramo o demenciji i o nekim načinima kako da sami sebi pomognu u slučaju demencije, zatim da razgovaramo o depresiji, da uradimo jedan upitnik i da eventualno detektujemo one koji imaju depresiju. Najčešći problem je njihova usamljenost, tako da oni uglavnom, znači preko udruženja gerontologa i ovako udruženja penzionera traže pažnju i društvo. Manje više, znači oni za te neke medicinske probleme, oni mogu da se obrate i u dom zdravlja i u bolnicu, međutim ono što je najbitnije, oni traže toplu riječ, malo razgovora sa njima. Predsjednik gerontološkog udruženja u Bijeljini Zorica Stjepanović ističe da starija lica žive teškim životom. Najviše ih vrijeđa što su izolovani iz mnogih sfera života jer se živi pod predrasudom da stariji ne mogu doprinijeti ovom društvu. Kako navode, lokalna zajednica nema osjećaja prema ovoj kategoriji, pogotovo ako pogledamo na činjenicu da su ove godine od lokalne zajednice dobili samo 1500 konvertibilnih maraka. Došli smo kod udruženja penzionera jer to je kategorija kojom se mi bavimo i uspostavili smo saradnju da radionice držimo u saradnji sa njima. Nakon ove radionice mi ćemo otići, tako smo se dogovorili, da posjetimo jedan od domova za stara lica. Jedan od zahtjeva lokalnoj zajednici je osnivanje društvenog doma za stara lica koji bi bio pristupačan svima, jer su privatni domovi pretežno skupi i van domašaja njihove finansijske moći. Malom broju penzionera je privatno dostupno zato što imaju primanja niža i mnogi od svojih primanja izdržavaju kompletne porodice. Na osnovu tog društvenog doma i klubova, mogli bismo im uljepšati život jer stari često izdržavaju svoje porodice, time je oskrnavljena ljepota njihovog života. Prvenstveno da se dobije jedan dom za starce na društvenom nivou, jedan klub za starce gdje bi mogli da se obrate, da dobiju ljubavi i pažnje. Pa mi koji to činimo sami od sebe, rado će doći još neko drugi ako se zna gdje je taj centar. Nije dobra, ali stvarno teško se živi. Platiš dadžbine i tebi šta ostane lijekove. Ja svakog mjeseca dajem 50 maraka za lijekove. Stari građani koji imaju dobra primanja suočavaju se međutim sa drugim problemima. To su usamljenost i nedostatak pomoći u kući koja im je također neophodna. Ove kategorije su na marginama društva i pominju se samo u oči 1. oktobra kada je Međunarodni dan starih ljudi, kažu u društvu gerontologa, upozoravajući da svi koračamo ka zlatnom dobu i da je neophodna veća briga društva o ovoj kategoriji.